Školu mentalne aritmetike Malac genijalac trenutno pohađa preko 2000 mališana u Srbiji, a 27. centar u regionu otvoren je u Bijeljini. Mališani iz našeg grada imaju priliku da kroz poseban program edukacije namijenjen zdravom razvoju maksimalno probude svoje mentalne kapacitete i povećaju koncentraciju. Sa decom rade učitelji, koji su, dakle po struci učitelji ili ljudi koji su završili fakultete iz oblasti društvenih i humanističkih nauka, ali u isto vrijeme su prošli obuku menar mentalne aritmetike i dobili sertifikat. Program je namijenjen djeci od 4 do 12 godina, jer je u tom periodu mozak najaktivniji. Rad se praktikuje u malim grupama. Ono što je najimpresivnije svakako jeste da deca ovog uzrasta mogu jako brzo da dođu do rešenja. I evo imamo recimo slučaj, naša škola je, naš program je zapravo tako dobar da deca nakon svega 3 mjeseca mogu da računaju 100 brojeva za 30 i nešto sekundi. To je svakako izvanredno. Ali ja uvek volim da podvučem roditeljima da to ne bi trebalo da bude onaj krucijalni moment ka kome svi težimo. Svakako jeste najimpresivniji, ali moramo sagledati šta je to zapravo što čini preduslov brzom računanju, a to su koncentracija, memorija, fokus, pažnja. Jedan od pokazatelja uspješnosti škole njenih polaznika su medalje na Evropskoj olimpijadi u mentalnoj aritmetici. Učenici ove škole osvojili su srebrnu i bronzanu medalju.